Analitički članci u kineskim vojnim časopisima ukazuju na to da oficiri Narodno-oslobodilačke armije Kine aktivno proučavaju iskustvo rusko-ukrajinskog rata, a u tim člancima se oružane snage Ruske federacije kritikuju mnogo više nego u masovnim medijima. Među stvarima na kojima kineski oficiri obraćaju pažnju su zastarjela oprema oružanih snaga Rusije, nedostatak jedinstvene komande, nemogućnost suzbijanja ukrajinskog komunikacionog sistema. Kina je posebno zabrinuta za Starlink i zadatak da se on neutrališe u slučaju rata sa Sjedinjenim državama. Sve navedeno je naznačeno kao glavni prioritet. Pored toga, članci naglašavaju ključnu ulogu bespilotnih letelica i potrebu za njihovim unapređenjem, načine za suprotstavljanje američkom oružju, posebno Stinger i Javelin, diverzantske operacije ukrajinskih specijalnih snaga na ruskoj teritoriji, odbranu Azovstalja i upotrebu instant glasnika među civilima da pomognu u obaveštenom radu. Pitanja informacionog ratovanja su također istaknuta u članicama, pošto će se Kina gotovo sigurno suočiti sa time kada pokuša da sleti na Tajvan.